Nakon što je objavljeno sve ono što je pobjednica Eurovizije i mlada pjevačica krili iza svog, kako su one ranije predstavile, druženja, i to potkrijepljeno dokazima, nastao je haos u domu porodice Ramović u Goraždu. Roditelji su sa nevjericom čitali ono o čemu nisu ništa znali iz odnosa njihove kćerke i njene mentorke. Bili su ljuti i bijesni. Tražili su od Jaylee objašnjenje, ali ih je ona ubjeđivala da je sa Marijom bliska kao prijateljica, a da joj ljubavnu aferu smještaju ljubomorni kolege iz takmičenja. Ona im je sve vrijeme pričala da kandidati koji se takmičili s njom ne mogu da podnesu njen uspjeh, a ovako pokušavaju da joj naude. Kako saznajemo, Jaylina porodica izuzetno cijeni i poštuje Mariju. Zahvalni su joj na svemu što je uradila za njihovu najmlađu kćerku, ali je ipak saznanje da je Jayla sa mentorkom u nekoj ljubavnoj vezi bio jak udarac. Oni su Jayli jasno stavili do znanja da Mariju prihvataju isključivo kao njenu drugaricu i koleginicu koja joj pomaže u karijeri. Izvor blizak Ramovićima kaže da je Jayli najvažnije da joj otac i majka budu mirni, pa ih na sve moguće načine ubjeđuje da tako nešto sebi nikad ne bi dozvolila i da ima dečka kojeg će uskoro i oni upoznati. Istakla je da joj je Marija podrška i pomoć u vezi sa karijerom i školovanjem. Također, priznala je da je odlazila kod Marije u stan, ali da nikada tamo nije prespavala.